Osnovni sud u Brčkom donio je prvostepenu presudu u kojem je 27-godišnjeg Miroslava Tomića osudio za paljevinu jedne porodične kuće u Dubravama kod Brčkog. Sve je spremno za zimsko održavanje puteva u Brčko distriktu, tvrde u javnom preduzeću Putevi Brčko. Besplatnim mjerenjem nivoa šećera u krvi te polučasovnom šetnjom kroz grad i edukativnim predavanjem u Brčkom obilježen 14. novembar, Svjetski dan borbe protiv šećerne bolesti. U studiju je večeras Dejana Krstić. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Osnovni sud u Brčkom donio je prvostepenu presudu kojom je Miroslava Tomića osudio za paljevinu jedne porodične kuće u Dubravama kod Brčkog, izrekavši mu kaznu zatvora od 2 godine. 3 mjeseca nakon otkrivanja, hapšenja i pritvaranja Tomića, tužilaštvo okončalo istragu te protiv njega podiglo optužnicu kojom mu je stavljeno na teret da je 19. februara podmetnuo požaj najprije u kući lica s inicijalima MM, a nešto kasnije i u kući njegove tetke u kojoj je ranije stanovao. Tomić je također optužen da je podmetanjem požara u jednoj od tih kuća ugrozio i ostale obližnje nastanjene objekte, čime je izazvao opasnost po život ljudi i imovinu većeg obima, navodi se u optužnici. Ocjenjujući da su dokazani optuženi navodi o izazivanju požara u kući MM, osnovni sud je optuženog Tomića, koji je nedavno izdržao kaznu za ubistvo sugrađanke Mare Mrkonjić, oglasio krivim za krivično djelo paljevine, oslobodivši ga ostalih optužbi. Pored toga, sud je donio odluku da optuženog pusti na slobodu ukidanjem pritvora koji mu je ranije na prijedlog tužilaštva određen i više puta produžavan zbog opasnosti da će pobjeći ili ponoviti krivično djelo. S obzirom da su obje sudske odluke nepravosnažne, moći će se preispitivati izjavljivanjem žalbi apelacionom sudu Brčko distrikta. Od sutra 15. novembra na snagu stupa zakonska obaveza zimskog održavanja puteva Brčko distrikta. U javnom preduzeću Putevi Brčko jutro su na sastanku menadžmenta obavili posljednje analize kako bi se uvjerili da su obezbeđeni svi uslovi za kvalitetno izvršene ove obaveze. Upravi javnog preduzeća Putevi kažu da su analizirani svi elementi plana za realizaciju obaveze zimskog održavanja saobraćajnica, te da nije ustanovljen ni jedan detalj koji bi mogao predstavljati probleme u periodu kada zapada. Zamjenik direktora Jasmin Memišević ističe da bez obzira na to što prema meteorološkim prognozama trenutno nema indicija da bi moglo doći do drastičnijeg pogoršanja vremena, službe preduzeća koja su preuzela ugovorne obaveze u svakom trenutku mogu započeti potrebne aktivnosti, bilo na preventivnom posipanju soli zbog leda na putevima, bilo na čišćenju snijega. U prethodnom periodu urađeno je mnogo aktivnosti kako bi se spremno dočekala ta sezona. Dakle, potpisani su ugovori sa izvođačima radova, postoje 4 zone održavanja puteva u Brčkom distriktu, zona Zapad koju održava firma Roading, zona Istok koju održava firma Arapovac, ima zona znači grada, održava je firma Komunalno i ove sezone smo uveli održavanje parking površina kao posebnu zonu i održava je firma Papilon. U upravi ovog javnog preduzeća kažu da je njihov cilj održati puteve u takvom stanju da građani ne osjete značajnije pogoršanje uslova vožnje, osim izuzetno kada stihija prirode, recimo uslijed preobilnih padavina, stvori samo po sebi haotično stanje. Mnogo aktivnosti je provedeno u prethodnom periodu od potpisivanja ugovora sa izvođačima. Svi izvođači su dostavili znači plan zimske službe, oformljeni su ti nadzorni timovi ispred izvođača i ispred javnog preduzeća Putevi. Mi smo u prethodnom periodu znači bili na licu mjesta kod svakog pojedinačnog izvođača gdje smo ustanovili postojanje ugovornih količina i industrijske soli i posebnog materijala i materijala za hladno zalivanje rupa u zimskom periodu. U rukovodstvu javnog preduzeća Putevi naglašavaju da je vođeno računa da se i u pravno-proceduralnom smislu sve obavi u skladu sa propisima, da kada dođe vrijeme faktičkog održavanja ne bi nešto škripalo. Javno preduzeće Putevi dakle je preduzelo sve te aktivnosti kako bi se potpisali ugovori sa izvođačima.
definisan je kroz plan zimskog održavanja i definisan način održavanja svih puteva po kategorizaciji i tim planom je u stvari i definisano kako će se određene putne komunikacije čistiti po prioritetima. Posao na održavanju puteva u zimskom periodu odnosi se na ukupno oko 900 km jer je zakonska obaveza u Brčko distriktu da se održavaju svi javni putevi i ulice, odnosno motiv je da nijedan građanin bez posve velike nužde ne bi smio doći u situaciju da ima značajnijih poteškoća zbog vremenskih okolnosti. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač i načelnik policijske uprave Bijeljina Žarko Ćosić danas su svečano otvorili rekonstruisani objekat policijske stanice 2. Za rekonstrukciju objekta uloženo je više od 200.000 konvertibilnih maraka, čime je postignut osnovni cilj podizanje bezbjednosti građana na viši nivo. Nakon svečanog otvaranja i osveštanja novog objekta policijske stanice 2, koji je smješten u užem centru grada, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač je istakao da Bijeljina posle Banja Luke ima najbrži razvoj i najveći priliv stanovništva, što je prema njegovim riječima rezultiralo povećanjem broja policijskih stanica u ovom gradu. Rekonstrukcija ovog objekta počela je prije otprilike 6 mjeseci, a sredstva je obezbijedio MUP Republike Srpske. Uložili smo u njega preko 200.000 maraka da ga adaptiramo i evo danas smo ovdje svečano otvorili ovaj objekat koji je nekad, kako mi kažu, bio ruševina, ali sada će svakako da bude jedan od prepoznatljivih objekata u ovome gradu gdje će ljudi dolaziti, završavati svoje poslove, obraćati se za pomoć policiji, a policija svakako mora da bude na usluzi građanima i pravi servis građana i da završava sve ono što je potrebno iz svoje nadležnosti. Zamjenik načelnika policijske uprave Bijeljina Jovica Vasilić tvrdi da im je na ovaj način ukazano veliko povjerenje od strane MUP-a i vlade Republike Srpske, što služi kao podstrek za kvalitetniji i efikasniji rad. Ćemo svojom stručnošću, odgovornošću, profesionalizmom i dalje raditi na očuvanju stečenog nivoa bezbjednosti i sve nadolazeće zadatke rješavati uspješno i na dobrobit i zadovoljstvo svih građana grada Bijeljine. Lukač se osvrnuo na rad policijskih stanica u cijeloj Republici Srpskoj i bezbjednosti njenih građana. On tvrdi da je, zahvaljujući predanom radu policije, stvoren zadovoljavajući bezbjedonosni ambijent na ovim prostorima. Bezbjednost na zadovoljavajućem nivou, da policija radi svoj posao, da u ukupnom ambijentu Republike Srpske broj smanjenja krivičnih djela je u opadanju u svim segmentima, broj rasvjetljenosti krivičnih djela je sve veći svakim danom. Evo imate prilike da vidite da imamo mnogo operativnih akcija koje daju rezultate u borbi protiv organizovanog kriminaliteta. Svakako uvijek smo još uvijek i mislim da će tako i ostati na visini zadatka po pitanju borbe protiv terorizma. Nakon što je istakao aktivnosti policije Republike Srpske, Lukač je još jednom ukazao na značaj koji Bijeljina ima u Srpskoj, kao i mogućnost otvaranja još policijskih stanica u ovom gradu. Na pravoslavnom groblju u Ražljevu kod Brčkog danas je služen parastost Bošku Periću Peši, jednom od najmlađih starješina Vojske Republike Srpske, koji je poginuo na današnji dan 1994. godine na Majevičkom brdu Mala Jelica. Nakon molitvenog pomena rodbina, gradonačelnik Siniša Milić, saborci i delegacije srpskih političkih partija i udruženja u Brčkom položili su na Pešin grob vijence i bukete. Tog 14. novembra 1994. 23-godišnji potporučnik Boško Perić Peša poveo je jedinicu na Lisaču da iz potpunog okruženja pomogne izvlačenje boraca prve Majevičke brigade. Zauvijek je ostao u jednom od bunkera Male Jelice, ali i u pamćenju saboraca i oni koji su izašli živi iz tog prstena smrti. U nastavku agencijske vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić smatra da će izjava bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića da se nada da će BiH priznati samoproglašeno Kosovo imati daleko stežne političke i pravne posljedice. Vučić je ocijenio da je jučerašnji intervju Izetbegovića za Deutsche Welle u kojem iznosi stav o priznanju samoproglašenog Kosova veoma kompleksan i mijenja mnoge stvari u regionu. Nije rekao samo da se nada priznanju Kosova i nije samo to da se integritet BiH brani ratom,
a da Srbija treba da isporuči u Šoljicu, Kafe i Ratuk dijelove svoje teritorije, već je riječ o dijelovima naše teritorije, gdje se neko miješa u naše odnose, a da zato nema nikakav osnov, rekao je Vučić novinarima. Savez za promjene saopštio je da ne postoji ni teorijska mogućnost za donošenje odluke o priznanju lažne države Kosovo, dok je sigurno prisustvo srpskog člana predsjedništva Mladena Ivanića na sjednicama tog tijela. Prije će doći do raspada BiH nego do ovakve odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine, poručuju iz Saveza. Savez za promjene saopštio je da poziv lidera SNSD-a, DNS-a i Socijalističke partije na napuštanje institucija BiH predstavlja manifestaciju najvećeg kukavičluka, jer kada bi srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić napustio to tijelo, u predsjedništvu ne bi postojao ni jedan Srbin koji bi mogao blokirati donošenje štetnih odluka po Republiku Srpsku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da izjava Bakira Izetbegovića o Kosovu predstavlja ozbiljan udarac Srbiji i da bi on poslije ovoga trebalo da postane persona non grata u Srbiji. Dodik je rekao da ne zna šta će u vezi sa ovom Izetbegovićevom izjavom da uradi Srbija i da je to sada stvar Beograda, koji stalno šalje dobre poruke, stalno je aktivan i želi da poboljša odnose, a Sarajevo čini suprotno. On je naglasio da je iznio svoje mišljenje i da ništa ne sugeriše predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Bivši američki ambasador u Beogradu William Montgomery istakao je da je izjava bošnjačkog člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića da se nada da će BiH priznati Kosovo opasna provokacija, izrazio nadu da će međunarodna zajednica osuditi tu izjavu. Njegova izjava je jednostrana i takve izjave vode samo većoj nestabilnosti u regionu. Nadam se da će međunarodna zajednica snažno reagovati na njegovu izjavu i na provokaciju koju je ona izazvala, pošto su u prošlosti reagovali na izjave predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, koje su prema njihovom mišljenju bile provokativne, naveo je Montgomery. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica rekao je da je bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović izjavom da se nada da će BiH priznati Kosovo na krajnje drzak politički način poremetio dobro susjedske odnose BiH i Srbije. Govedarica je naglasio da stabilnost regiona zavisi od odnosa BiH i Srbije, te da se Izetbegović u političkom smislu s vremena na vrijeme ponaša potpuno neuračunljivo. Vrlo je neprimjereno miješati se u unutrašnje odnose Srbije i pojašnjavati poziciju Sandžaka, naročito ako znamo da u tom dijelu Srbije muslimani imaju zagarantovana sva prava i slobode, rekao je on. Odbrana generala Ratka Mladića žalit će se ne samo Haškom tribunalu, već i Ujedinjenim nacijama zbog odluke Haga da zabrane ljekarske posjete generalu, rekao je Srbin njegov sin Darko Mladić. Sigurno je da ćemo žalbu uputiti i Ujedinjenim nacijama, a u ovom trenutku odbrana razmatra koje su sve mogućnosti na stolu. To je inače jedno problematično pitanje, jer oni izgleda ne odgovaraju nikom nego sami sebi, istakao je Mladić. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović nije danas želio da komentariše stav bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Izetbegovića o priznanju samoproglašenog Kosova, napomenuši da BiH treba da prati stav zvaničnog Beograda. Ne pada mi na pamet da ulazim u komentarisanje takvih stvari, ali ću nastojati da se spusti loptica jer ćemo pratiti stav Beograda o Kosovu, rekao je Čović u Sarajevu na današnjem tradicionalnom druženju sa novinarima. Čović je za početak decembra najavio posjetu članovima predsjedništva BiH Beogradu, na kojoj će biti riječi o granici. U Vukosavlju je danas održana sjednica lokalne skupštine na kojoj je razmatran i usvojen prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu. U odnosu na plan, rebalansirani budžetski prihodi uvećani su za više od 20%. Na dnevnom redu bila je i tačka koja se odnosila na rješavanje problema deponije. Odbornici Skupštine opštine Vukosavlje usvojili su danas nacrt rebalansa budžeta u iznosu od oko 2,3 miliona maraka, što je povećanje za skoro 440 hiljada maraka u odnosu na plan za ovu godinu. Prvi čovjek opštine, Borislav Rakić, je između ostalog naglasio da su grantovi veći od plana za 150 hiljada maraka, obrazlažući razloge koji su doveli do toga. Konkretno, to su grantovi vlade Republike Srpske i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Najveći dio se odnosi na onaj izdvajanja koja će biti za vodovod, izgradnju vodovoda od 80.000 maraka, a 70.000 maraka za izgradnju puteva i odvodnih kanala. Pored toga, dakle, mogu da kažem da je povećanje u odnosu na prethodni budžet, znači za nekih 22%, što je za našu malu lokalnu zajednicu zaista značajno.
Prije konačnog usvajanja rebalansa biće održane javne rasprave na kojim će sva zainteresovana lica imati priliku da daju sugestije i primjedbe. Rebalans imali smo još tačke prijedlog odluke o utvrđivanju jedinstvenog matičnog područja opštine Vukosavlje, prijedlog rješenja o izuzimanju zemljišta za deponiju za buduće, to je sada rješenje, odluku ćemo odedjeli javnom preduzeću donijeti na narednoj sjednici. A kada je riječ o izuzimanju i prenosu prava korištenja zemljišta na opštinu Vukosavlje kao jedinicu lokalne samouprave, načelnik Borislav Rakić je obrazložio da je riječ o rješavanju problema deponovanja komunalnog otpada. Mjesne zajednice Jezero, Modrički Lug i Vukosavlje u godinama koje su za nas imale veliki problem sa deponijom u koje naše komunalno preduzeće odlaže otpad. Uspjeli smo naći lokaciju koja se nalazi u nižim dijelovima naše opštine, udaljena na nekih 500 metara od najbližih kuća, 500 metara od vodotoka, te se nadam da ćemo zajedno sa Ministarstvom za ekologiju dobiti saglasnost i izgraditi deponiju koja je, ajde da kažemo, biti po uzoru na sve evropske deponije. Na dnevnom redu bile su informacije o stipendiranju studenata, informacije o provođenju socijalne i zdravstvene zaštite i informacije o djelovanju protivgradne preventive Republike Srpske. Besplatnim mjerenjem nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska na dvije lokacije u gradu te polučasovnom šetnjom kroz grad i edukativnim predavanjem Udruženje dijabetičara Brčko distrikta obilježilo je danas 14. novembar Svjetski dan borbe protiv šećerne bolesti. Ovo je 15. godina zaredom kako Udruženje dijabetičara u Brčkom obilježava ovaj datum. Iako je ovogodišnji svjetski dan borbe protiv dijabetesa posvećen ženama, jutros od 9 pa do 12 časova i 30 minuta, bez obzira na pol i dob, mogli su besplatno da izmjere nivo šećera u krvi i krvni pritisak. Kontrola je vršena na dva punkta, na Trgu mladih u Brčkom i u prostorijama Udruženja dijabetičara Brčko distrikta. Ove godine su nam podršku i dali Udruženje medicinar koji vrše besplatno mjerenje pritiska za sve građane, a naš članovi udruženja vrše besplatno mjerenje šećera u krvi. Ove godine smo produžili vrijeme, znači od 9 do pola 1 i ako su ovakvi uslovi, odlučili smo da radimo to. Građani sami dolaze, pitaju i veoma se interesuju i jako ih zanima ovo i zahvaljuju svake godine što radimo ovako nešto za njih. Oko 13 časova članovi udruženja i građani krenuli su u šetnju kroz grad kako bi pokazali koliko su za prevenciju dijabetesa važne redovne fizičke aktivnosti kao preduslov zdravlju. A ako se pojavi dijabetes uz adekvatnu terapiju, adekvatna terapija jeste i fizička aktivnost i ishrana, pored terapije koju dobije. Nakon šetnje, ljekar specijalista endokrinolog Mirjana Todorović održala je predavanje o temi žena i dijabetes mellitus sa posebnim osvrtom na takozvani gestacijski dijabetes kod žena tokom trudnoće. Žene zbog specifičnosti svog hormonskog sistema imaju malo više problema i drugačije podnose šećer u odnosu na muškarce. One isto mogu imati tip 1 i tip 2 šećera gdje je neophodna odlična kontrola i planiranje trudnoće. Ali kod njih postoji jedan novi entitet, to je takozvani gestacijski dijabet koji se javlja baš u trudnoći zbog hormona placente i povećanog praktično da kažemo neosjetljivosti na inzulin koji se javlja u trudnoći. Kako se moglo čuti na predavanju, trend širenja dijabetesa dostigao je nažalost nivo da u svijetu svaki 10. ili 11. stanovnik boluje od ove bolesti. Svi dosadašnji pokušaji kroz akcije zdravstvenih radnika da zaustave širenje šećerne bolesti nisu urodile plodom. Zato se preporučuje da se akcenat stavi na rano otkrivanje i prevenciju ove bolesti, a prije svega na prevenisanje komplikacija koje ubijaju oboljele od dijabetesa. To su prije svega kardiovaskularne komplikacije i sve ostalo što ide. Zbog toga je neophodno da cjelokupna zajednica radi na prevenciji, da bude što više edukativnih emisija, da svi razmišljamo o tome šta jedemo, da naučimo da rasporedimo hranu, da imamo redovnu fizičku aktivnost. A vjerujte, zdrav način života, ne rađamo se s tim. Sve je to nešto što se uči, pa i ishrana. Sa današnjeg predavanja upućen je apel svim građanima da posvete naročitu pažnju kretanju, odnosno šetnji, jer pored zdrave i pravilne ishrane, to je uslov da ne dođe do ovog podmuklog oboljenja. Doktorka Todorović je napomenula da svakodnevno kretanje na poslu ili u kući, bez obzira koliko koraka napravili, ne predstavlja to što se traži za prevenciju dijabetesa.
Fizička aktivnost je kada krenete brzim hodom, najmanje pola sata, da osjetite da ste se oznojili, ili još intenzivnija fizička aktivnost. Ovo što hodate i prelazite svakodnevno se praktično ne može računati u neku jaku i bitnu fizičku aktivnost koja će spriječiti pojavu bolesti i ostalo. Nakon predavanja, prisutni članovi Udruženja dijabetičara Brčko distrikta, u kome je registrovano njih 1200, nastavili su sa prigodnim druženjem. Specijalistički centar Kuća zdravlja iz Bijeljine je u saradnji sa opštinom Vukosavlje povodom 14. novembra Svjetskog dana borbe protiv šećerne bolesti organizovao u Domu zdravlja akciju besplatnog mjerenja šećera u krvi i kontrole krvnog pritiska, nakon čega su građani dobijali i savjete od stručnjaka. Preventivne preglede u Vukosavlju obavili su i potpredsjednik Republike Srpske Josip Jerković i ministar za izbjegla i raseljena lica Republike Srpske Davor Čordaš. Udruženje distrofičara Brčko organizovalo je danas zajedno sa predstavnicima Udruženja distrofičara regije Banja Luka radni sastanak na kojem su razmjenjivali iskustva o problemima sa kojima se distrofičari svakodnevno suočavaju. Na današnjem sastanku je zaključeno da se prava distrofičara moraju izjednačiti na nivou Bosne i Hercegovine, kao i da banjsko-klimatska liječenja moraju dobijati minimalno 2 puta godišnje. Distrofija je bolest oboljenja mišića za koju se ne zna šta je uzrokuje i za koju nema lijeka. Bolest se može samo ublažiti, a život sa njom uz adekvatan tretman produžiti. Ovakva predavanja korisna su za razmjenu iskustava, a njima nerijetko prisustvuju i medicinski stručnjaci koji su velika podrška distrofičarima. Članovi udruženja su iznijeli činjenicu da jako rijetko dobijaju pomoć za banjsko-klimatsko liječenje koje im je preko potrebno. Međutim, mi jako teško dolazimo do te fizikalne, dođem, stvari, fond nam je odobrio 15 dana godišnje, putem projekta smo prošle godine dobili po 15 dana pa smo članove poslali, ja mi se zahvaljujem, to je jako, jako dobro i puno nama znači, mada bi distrofičari trebali svakih 2 puta godišnje da idu za tu fizikalnu rehabilitaciju, jer tu mišići slabe, mišići jednostavno nestaju, čovjek jednom ako malo bude kad je bolestan teško se pokrene, a ne mišići ako su malo, miruju, ako se ne kreću, tu još više slabi. Boško Cetinović ispred Udruženja distrofičara Brčko kaže da se zahvaljuje vladi distrikta kojima obezbjeđuje jedno liječenje, ali da su distrofičarima neophodna minimalno 2 banjsko-klimatska liječenja godišnje. Što se tiče tog banjskog liječenja, malo prije predsjednica rekla, imamo jedan tretman, znači to je 15 dana godišnje, ali bi trebalo makar 2 put. Jer kod nas su specifične stvari što su nam mišići već odumiru i ako sad to ne zaustavimo na ovaj način, onda sve ide u teže. Izvršni direktor Udruženja distrofičara Banja Luka Radovan Ristić osvrnuo se na činjenicu da su prava koja distrofičari mogu ostvariti različita na nivou entiteta i Brčko distrikta, te da treba težiti njihovom ujednačavanju. Mi smo i prošle godine formirali jednu uniju distrofičara BiH gdje bi trebali svi da se učlanimo, da pokušamo da radimo na tome dijelu izjednačavanje prava za sve naše članove. Mislim da u svim oblastima svih organizacija već formirana jedna takva unija, pa da će to generalno raditi u politici, u oblasti invalidnosti i toga dijela, ne samo distrofičara. Organizacija je formirana i registrovana i trenutno ima kancelarije u Banja Luci i Sarajevu. Federacije oboljeli od distrofe imaju lične invalidnine, dok u Republici Srpskoj Brčko distriktu nemaju i to je samo jedan od primjera neuređenosti na nivou Bosne i Hercegovine, te će se na tome raditi. To jeste neki od glavnih razloga. Održavanje ovakvih sastanaka i dogovori postignuti na njima često urode plodom, kaže Ristić. Slijede vijesti svijeta. Najmanje 530 ljudi poginulo je u zemljotresu u Iranu sa najtragičnijim posljedicama u posljednjih 10 godina, javila je državna agencija IRNA. U izvještaju se dodaje da je povrijeđeno više od 8.000 ljudi. Iran je saopštio danas da je spasilačka operacija okončana u zapadnoj provinciji Kermanshah, koju je prije 2 dana pogodio zemljotres snage 7,3 stepena. Južnokorejske snage su u stanju visoke pripravnosti za moguće provokacije nakon što su vojnici Sjeverne Koreje upucali svog saborca dok je dezertirao bježeći preko demilitarizovane zone.
Dezerterstvo koje se rijetko bilježi u Sjevernoj Koreji desilo se u zajedničkom bezbjednosnom prostoru kojim patroliraju snage obje zemlje sa vojnicima koji se međusobno gledaju u lice preko teško utvrđene granice koja dijeli dvije Koreje. Nakon što su čuli pucanj, snage Južne Koreje pronašle su vojnika Sjeverne Koreje kako krvari, obučen u borbenu uniformu ali nenaoružan na njihovoj strani i helikopterom je prebačen u obližnju bolnicu na liječenje. Saradnja Rusije sa Turskom i Iranom daje konkretne rezultate u Siriji i stvara uslove da se otpočne dijalog, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin poslije razgovora sa turskim kolegom Recepom Tayyipom Erdoganom koji je trajao više od 4 sata. Rusija će nastaviti da sarađuje sa Turskom kako bi pomogla u rješavanju sirijske krize, istakao je Putin na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Erdoganom, prenosi Reuters. Na početku susreta Putin je izjavio da su odnosi Turske i Rusije praktično u potpunosti obnovljeni. Službeni Madrid vjeruje da su neke grupe u Rusiji koristile društvene mreže promovišući referendum o nezavisnosti Katalonije u cilju destabilizovanja Španije i time Europske unije, izjavili su španski zvaničnici. Španski ministar odbrane i ministar vanjskih poslova rekli su kako imaju dokaze da su grupe iz javnog i privatnog sektora iz Rusije, ali isto tako i Venezuele, koristile Twitter, Facebook i druge internet stranice kako bi masovno promovisale ciljeve zagovornika nezavisnosti i promijenile javno mišljenje uoči referenduma 1. oktobra. Osnovni sud u Brčkom donio je prvostepenu presudu kojom je 27-godišnjeg Miroslava Tomića osudio za paljevinu jedne porodične kuće u Dubravama kod Brčkog. Sve je spremno za zimsko održavanje puteva u Brčko distriktu, tvrde u javnom preduzeću Putevi Brčko. Besplatnim mjerenjem nivoa šećera u krvi te polučasovnom šetnjom kroz grad i edukativnim predavanjem u Brčkom obilježen 14. novembar, Svjetski dan borbe protiv šećerne bolesti. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro večer. U Bosni i Hercegovini je danas provladavalo oblačno i hladno vrijeme sa kišom u nizinama i snijegom u višim planinskim predjelima. Duvao je slab do umjeren vjetar sjevernog smjera. U Brčkom je danas maksimalna temperatura iznosila 5 stepeni. U nastavku evo i pregleda vremenske slike i maksimalnih temperatura izmjerenih u nekim od gradova Bosne i Hercegovine. Sutra u našoj zemlji oblačno i hladno vrijeme sa slabom kišom povremeno, na planinama sa slabim snijegom. Jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 4, a najviše dnevna od 2 do 7, na jugu zemlje do 12 stepeni Celzijusovih. Biometeorološke prilike su nepovoljne. Osim padavina i niskih temperatura, u cijeloj zemlji će duvati sjeverni vjetar, uzrokujući dodatne probleme osjetljivim osobama. Stoga je neophodno povesti računa o prikladnom oblačenju. Hronični bolesnici ne trebaju pretjerivati sa aktivnostima, a svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatan oprez. Toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!